Dobra muzika i lepo vreme doprinili su užitku na otvorenom fitness času u Tašmajdanskom parku. Beograđani su imali priliku da vežbaju sa instruktorima i instruktorkama iz sportskog centra Tašmajdan potpuno besplatno. Grad Beograd kroz Sekretarijat za sport i omladinu je promoviše školski sport. Na tome radimo zajedno, tu nam je jedan od partnera i Tašmajdan i sve škole na teritoriji grada Beograda i to je nešto što je prioritet u radu gradske vlasti i promocije zdravih stilova života i činjenja sporta dostupnim za sve naše sugrađane. Pored desetine fitness programa koji nudi Tašmajdan, ovaj sportski centar će tek obogatiti svoju ponudu koju će prosečni Beograđani moći sebi da priušte.